Od danas građani Šida imaju mogućnost da svoje obaveze u uslužnom centru opštinske uprave plate bezgotovinski preko platnih kartica. Kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu u toku prošle godine ovaj projekat je već realizovala u svim beogradskim opštinama, Nišu, Kragujevcu, Novom Sadu, Subotici, Smederevu, Kruševcu, Šapcu i još nekim gradovima u Srbiji, a ove godine posao se nastavlja. Jedan od projekata je uvođenje POS terminala u jedinicama lokalne samouprave, što znači da građani mogu, kada dođu na šalterima, mogu odmah karticama bilo koje vrste da plate takse, što republičke, što lokalne, znači za usluge koje se nude. Znači, cilj nam je da to bukvalno uvedemo u svim opštinama, odnosno jedinicama lokalne samouprave, i trenutno imamo preko 70 zahteva za uvođenje i znači to nam je jedan od bitnih projekata u toku ove godine. Tako da smo danas ovde u Šidu za uvođenje te aplikacije za plaćanje, znači odmah na licu mesta, znači radimo instalaciju, povezivanje POS terminala i obuku za zaposlene. Prvi POS terminal smo uveli upravi za saobraćajnu policiju, znači na autoputevima, znači njihovi računari su mobilni i služi za naplatu kazni, naročito za strana lica kojima je teško da se vraćaju do menjačnica i opština da mogu da plate kazne. Opštinska uprava opštine Šid je sa Kancelarijom za informacione tehnologije i elektronsku upravu potpisala sporazum još u oktobru prošle godine o zajedničkom prihvatanju platnih kartica Dina, Visa i Mastercard. Danas evo pristupamo realizaciji tog sporazuma gdje ćemo našim građanima opštine Šid omogućiti da na brz, jednostavan i ekonomičan način izvršavaju sve svoje obaveze na neposredno šalteru uslužnog centra ovdje u opštinskoj upravi opštine Šid. Vi znate, odnosno svi znamo da je u toku modernizacija opštinske uprave, odnosno vodi se računa o elektronskoj upravi, već su u primjeni svi ti zakoni i podzakonski propisi, tako da na ovaj način samo u stvari konkretizujemo primjenu tih zakonskih propisa, istovremeno posebno stavljamo akcenat na načelo ekonomičnosti, delotvornosti postupka, znači na ovaj način, na mnogo jednostavniji način, naši građani će ostvarivati sve svoje obaveze koje treba inače i da izvršuju. Uvođenjem ovog načina plaćanja povećat će se efikasnost u pružanju usluga građanima, smanjiti čekanje u redovima i eliminisati odlazak do pošte. Prvu uplatu platnom karticom u uslužnom centru danas je obavio i zamenik načelnika opštinske uprave Romko Papuga.